Prije nego što vam to saopštimo, pogađate sasvim prirodno da prisustvujete emitovanju prvog dnevnika iz studija televizije Sarajevo. Satima televizija Sarajevo je prvi put direktno iz svog studija emitovala vlastiti redovni program. Bila je to informativna emisija, večernji ekran, čime su stvoreni uslovi da se sav program sarajevske produkcije emituje iz vlastitog studija. Grob. Dobroveče. Nakon što je razmotrilo zbivanja u Kninskoj krajini pre... Dragi gledalci, dobar vam dan. Dobroveče. Nije ozvaničen, nije objavljen i vodi se za sada na ograničenim teritorijama. Dobro. Uprkos svem užasu koji nam se događa, poštovani gledaoci, ipak vam želimo dobar dan. Dobroveče, poštovani gledaoci. Vijest dana je iseljenje kasarne Maršal Tito u Sarajevu. Nakon gotovo... Dobro vam večer, poštovani gledalci. Večerašnji dnevnik počinjemo izvještajem sa današnje 34. sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine, koja...
Dobro večer. Dobro večer u najavi dnevnika pregled vijesti dana. Američki borbeni helikopter i APE vraćeni u tranzitni centar u Bosanskom Petrovcu. Dobro večer. Ovo je dnevnik BHTV 1. Dobro večer. Pratite dnevnik BHTV 1. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite dnevnik. Na početku najvažnije vijesti. Šef turske diplomatskih reprezentativaca počele pripreme reprezentacije za dva kvalifikaciona meča s Bjelorusijom. Pogled Turske na Balkan i BiH bila je tema predavanja studentima koje je tokom više... ...12. juni obilje u Bagdadu napad pobunjenika. Dobro veče. Domaćom scenom danas su Poštovani gledaoci, dobro jutro. Dogovorom u Banja Luci Dobro veče. U Republici Srpskoj
Dobro večer, poštovani gledalci. Dobro vam jutro, poštovani gledaoci. Još uvijek traje potjera za teror. Usvojen zakon o bankama Federacije stabilnost. Dobro večer, Bosna i Hercegovina, gledate Dnevnik. Usvojen je zakon o bankama. Posljednira u Dubaju. Tačno je 19 sati, pratite Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Dobro večer. Prvi je... Poštovani gledalci, dobar vam dan. Ja sam Merima Šemić-Prgu, da vi gledate Dnevnik, a ovo su vijesti dana. Cvijanović i Dodik smrt. Dobar vam dan. U toku je sastanak... Dobar dan, ja sam Adisa Dedić-Kološ, vijesti dana. Upravni odbor upi Uzgoj. Oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jednoglasno Dobro jutro, poštovani gledaoci, ja sam Elma Šut, gledate vijesti. Danas ministar komunikacija...
Poštovani gledaoci, dobro jutro, pratite vijesti, ja sam Sanita Lisak-Isubjegović. U pripremi je izvještaj Evropske...